Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Beogradu rasvetlili su razbojništvo u Menjačnici i uhapsili 30-godišnje OP i MLJ i 37-godišnjeg NV zbog postojanja osnova sumnje da su početkom meseca izvršili ovo krivično delo. Osumnjičeni se terete da su početkom septembra uz upotrebu fizičke sile nad oštećenom u Menjačnici u Batajnici oduzeli 45.000 evra u različitim valutama i apoenima, saopštio je MUP. Policijski službenici su prilikom pretresa stanova i drugih prostorija koje koriste osumnjičeni pronašli oko 23.000 evra u različitim valutama i apoenima. OP, MLJ i NV će uz krivičnu prijavu zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo razbojništvo biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Beogradu. Sutra počinje 10. regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi. Predstavit će se preko 180 izlagača iz Srbije i zemalja regiona na blizu 2000 kvadratnih metara pokrivenog izlagačkog prostora. Tokom dva dana sajma biće održane i brojne prezentacije koje se odnose na poboljšanje poslovne klime. Izlagači će moći da čuju informacije vezane za godinu preduzetništva, kreditne linije, elektronsko poslovanje. Kao i prethodnih godina biće održani sajam zapošljavanja na kojem će slobodno na radna mesta predstaviti preko 20 preduzetnika. Predstavljeno će biti i obrazovanje kadrova. Na posebnom štandu sutra od 10 do 15 časova predstavit će se dve stručne škole sa teritorije opštine Stara Pazova. Učenici tehničke i ekonomsko-trgovinske škole demonstrirat će rad virtuelnog preduzeća pod nazivom Ekotehna, čime će se privrednici sa kojima sarađuju ove dve škole upoznati sa stečenim znanjem učenika stručnih škola. Pored toga, tehničari drumskog saobraćaja za učenike osnovnih škola organizovali su praktično predavanje na temu bezbednost u saobraćaju. Radi se o takozvanim pijanim naočarima koje simuliraju alkoholisanost, tako da će prisutni imati priliku da vide kako se nesavesni vozači pod dejstvom alkohola ponašaju u saobraćaju. Ovaj jubilarni sajam privrede donosi i novine. U produženom delu biće održan prvi gastrofestival na kojem će biti predstavljena kulturna baština i gastronomija Srema. Sajam organizuje opština Stara Pazova i Sremska privredna komora. Održat će se na kompleksima bazena u Novoj Pazovi. Trajaće 4 dana. Ulaz je besplatan, a za posetioce je obezbeđen besplatan prevoz u redovnim linijama prevoznika Lasta, a radno vreme sajma je od 10 do 19 časova. A sutra u periodu od 9.30 do 11 časova za saobraćaj će biti zatvorene ulice u delu Svetosavske od Zmajovine do raskrsnice sa ulicama Karađorđevom i Kralja Petra I zbog posete delegacije vlade Autonomne pokrajine Vojvodine opštini Stara Pazova. Sutra u Golubincima u periodu od 9 do 13 časova bez struje će ostati trafostanice Vodovod, Đurđevska, Fruškogorska, Kovplast, Železnička, Maradička, Maradička 2, Grobljanska, Mihajla Pupina, Salaš i Železnička stanica u Golubincima. A ulice u Golubincima koje će ostati bez struje sutra od 9 do 13 časova su Đurđevska od broja 1 i 2 do broja 106 i 117, Fruškogorska, Prkos Inđijska, Vojvođanska, Sremska, Grobljanska, Nikole Tesla, Mihajla Pupina, Budovarska, Maradička, Železnička od broja 9 i 22 do kraja i ulica Zanatska, a kraći prekid u napajanju u 9 časova i u 13 imaće ostatak mesta Golubinci, to je sledeće trafostanice: Lazić, Đurđevska 2, Pazovačka 1, Pazovačka 2, Vojačka, Šimanovačka, Šimanovačka 2, Centar, Medius, Beta Seme, Putnička 1, Putnička 2, Boračka i Partizanska. U slučaju lošeg vremena radovi se odlažu. Poslednje subote u septembru počinje akcija odnošenja kabastog otpada na teritoriji opštine Stara Pazova. Javno-komunalno preduzeće Čistoća će u subotu 24. septembra odnositi kabasti otpad u Novoj Pazovi, Vojki i Krnješevcima. Iz ovog preduzeća mole građane da nepotrebne ili stare stvari kao što su delovi nameštaja, dotrajali kućni aparati i druge veće predmete iznesu ispred kuća najkasnije do 7 sati ujutru, jer već u to vreme ekipe će biti na terenu. Odvoženje je besplatno. Po rečima direktora Jovice Gagrice, prolećna akcija je bila veoma uspešna u smislu količine odnetog otpada iz domaćinstava, a ova koja sledi organizuje se zbog učestalih poziva i potrebe građana za ovakvim vidom komunalne usluge.
Povodom Male Gospojine i Slave Starih Banovaca, danas je na prostoru kod stadiona fudbalskog kluba Dunav održana tradicionalna fijakerijada, takmičenje konjičkih zaprega. U takmičarskom i revijalnom delu vozili su dvoprezi, troprezi, četvoroprezi i petoprezi, a učestvovali su zaprege iz cele Srbije. Posle fijakerijade održana je prijateljska utakmica između fudbalskog kluba Dunav i fudbalskog kluba Podunavac, a upriličena je povodom jubileja 80 godina postojanja Dunava i slave Starih Banovaca. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u drugo kolo turnira u Sankt Peterburgu, pošto je u prvom pobedio Španca Fernanda Verdaska u 3 seta 2-6, 6-3 i 6-2. Lajović je u njihovom trećem međusobnom duelu do druge pobede došao posle sat i 49 minuta igre. U drugom kolu turnira u Sankt Peterburgu igraće protiv sunarodnika Viktora Troickog. Amaterska reprezentacija Vojvodine poražena je u Bukureštu u prvoj utakmici regionalnog kupa UEFA. Naš tim savladala je selekcija Južne regije Rusije sa 4-3. Golove za reprezentaciju Vojvodine postigli su Erak, Simikić i Savić. Sljedeću utakmicu amateri Vojvodine igraće protiv selekcije Južnog Yorkshira iz Engleske, a taj meč na programu je sutra od 11 časova. Sutra tokom jutra sveže uz nisku oblačnost, tokom dana promenljivo oblačno, a bit će uslova za slabu i kratkotrajnu kišu. Vetar slab do umeren zapadni i severozapadni, krajem dana i promenljivog pravca. Minimalna temperatura 8, a najviša dnevna 20 stepeni Celzijusa. Još jednom da vas podsjetimo da će sutra u periodu od 9.30 do 11 časova za saobraćaj biti zatvorene ulice u delu Svetosavske od Zmajovine do raskrsnice sa ulicama Karađorđevom i Kralja Petra I zbog posete delegacije vlade autonomne pokrajine Vojvodine opštini Stara Pazova. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.